Šahovski savez Vojvodine praktikuje zadnjih 5-6 godina da od novembra meseca krenu ova takmičenja po školama, po klubovima i veliki broj dece, znači do januara meseca, ova tri meseca, ranijih godina je prolazilo preko 3000 šahista, mladih šahista kroz ove turnire i kroz ova takmičenja. Znači, pokušavamo da kroz ova takmičenja još više omasovimo šahovsku igru i šah kao sport i nadamo se da će se iz kvantiteta roditi kvalitet i da ćemo i dalje imati naše predstavnike u reprezentaciji Srbije kao što smo do sada imali.